Igokea je savladala Mega Vizuru posle serije od tri vezana poraza. Ovakvu negativnu seriju imale su obje ekipe u oči duela 16. kola ABA lige, a za nijansu je domaći tim bio bolji i na kraju slavio rezultatom 83-80. Gosti su tokom prvog poluvremena ostavili nešto bolji utisak, ali u trećoj i četvrtoj dionici Igokea je uspjela da rezultat preokrene u svoju korist i upiše devetu pobjedu. Trener gostiju Milojević je zbog prigovora u finišu treće dionice zaradio isključenje, pa je ostatak meča proveo na tribinama. Igokea je uspjela da odličnim šutem za 3 poena anulira bolju statistiku Mege u skokovima i šutu za 2 poena i treba istaći da je trener domaćih sjajno izbalansirao ekipu u kojoj su starteri postigli 42, a igrači sa klupe 41 poen. Pobjedničku ekipu predvodio je Štenberger sa 16 poena, dok su po 14 dodali Gibson i Gordić. U Mega Vizuri istakao se Dangubić sa 18 poena. Čestam ekipi Igokeji na pobedi, jednostavno igrali su dovoljno dobro do prelaznim trenucima, pogode neke teške šuteve, znači tu su stekli neku razliku od 7-8 poena koji su znalački priveli kraj. Znači mi smo igrali prilično dobro, jako dobro odbranu prvo poluvreme, gde mislim da smo trebali da vodimo više nego što smo vodili. Zaslužena pobeda Igokeja, pokazali su da su u ovom trenutku iskusnija ekipa od nas. Imaju stvarno veliko iskustvo i to se videlo u finišu meča kad nismo imali dovoljno ni koncentracije ni iskustva da probamo neko pobedimo ovu utakmicu. Mi smo očekivali ovakav susret. Znali smo da ekipa Mega Vizure igra rasterećeno. Videli ste kako su pred kraj utakmice, kada je faktički na nekih 7-8 razlike za nas bila dobijena utakmica, oni su pogađali preko ruke. To je jednostavno taj njihov talent koji posjeduju. Igraju rasterećeno, igraju napadačku košarku. Ja mislim da su najtalentovanija ekipa u Evropi i mnogi će se napatiti s njima kao što smo se mi večeras uslovno rečeno napatili, stvarno je bilo tako. Za svaki koš smo se morali krvavo izboriti. Pa da, oni su došli rasterećeno, mladi su momci, najmlađa ekipa u Evropi. Međutim, imaju jako dobro trenera koji je prošao puno toga, Milojevića, i dobro su posloženi. Imali smo sreće da nas ne igrao Varda, tako da me posao malo olakšan, ali vidjeli ste, to su momci koji sigurno neki od njih će vjerojatno završiti u NBA ligi. Košarkaši Crvene zvijezde pobijedili su Radnički u 16. kolu ABA lige u Kragujevačkoj hali Jezero sa 78-73. Odigrali su crveno-bijeli utakmicu za zaborav uprkos trijumfu. Domaći tim je predvođen sjajnim Savom Lešićem, došao na korak od pobjede, ali je Charles Jenkins preuzeo odgovornost u igri gostiju i doveo je do važnih bodova na teškom gostovanju. Zadovoljan sam pobjedom, jako iz razloga što smo posle nekoliko mečeva dobrih igara došli u Kragujevac znajući da će nam biti teško i da nas očekuje rival koji je bio i koji će biti jako motivisan i spreman da nas savlada. Neću da se sad vadim na neki umor, stvarno momcima čestitam na ovako borbi. Pravo da vam kažem, nisam se ni ja nadao da će se boriti ovako i da će zadnjim atomima snage da probamo da dobijemo jednu jako važnu utakmicu za nas. Zvezda je bolja ekipa, mnogo bolja ekipa od nas. Oni su imali sreću da se tri utakmice igrali kući od Morine ekipa. Košarkaši Partizana zatvorili su 16. kolo ABA lige pobjedom u Pioniru nad Krkom sa 80-67 i tako se revanširali slovenačkom timu za poraz u prvom dijelu sezone regionalnog takmičenja. Crno-bijele je predvodio Duško Vujošević, koji se posle 18 dana bolovanja zbog problema sa bubrezima i 4 propuštena meča vratio na klupu i radovao 12. trijumfu u kojim se srpski prvak opet izjednačio sa CDVitom na drugom mjestu ABA lige. Ovo je bio jedan test za nas, da vidimo gde smo u odnosu na ekipu koja je u top 16 u Euroligi. I mi moramo nekako da se naviknemo na čvrstinu, pre svega na čvrstinu, posle toga na intenzitet igre u odbrani. Moram da kažem dobro, ima stvari koje su i za zamjerku, 11 promašenih slobodnih bacanja, određeni
prazni minuti, višak driblinga, pogotovo kod naših igrača na lopti, što nije samo njihova greška, ali pre svega i uvek od onoga igrača koji pravi taj višak driblinga, ali kažem vam da moramo opet biti svjesni činjenice da igramo bez prvog playmakera, to je Westerman, Bertansek treba da se vrati, nismo kompletni i u seriji smo utakmica i teških gostovanja i dve utakmice nedeljno. Naravno, ogroman je dobitak igrati 14 utakmica najvećeg nivoa u Evropi, ubedljivo najvećeg nivoa. Sarajevo je ovog vikenda bilo domaćin velikog Ice Festa koji se održava u okviru obilježavanja 30. godišnjice zimskih olimpijskih igara u BH prijestolnici. U prvoj utakmici je u prepunoj sarajevskoj dvorani Juan Antonio Samaran odigran susret između Bilaha i Olimpije u okviru EBEL hokejaške lige. Uprkos odličnoj igri koju su hokejaši Olimpije pokazali u Zetri, austrijski Vilah ipak je demonstrirao očiglednu nadmoć na ledenoj plohi te savladao Olimpiju rezultatom 6-5. Hokejaši Olimpije su i sinoć poraženi rezultatom 1-2 u susretu protiv ekipe KAC Klagenfurt, ali tek u produžecima. Olimpija je povela sa 1-0 u 13. minuti prve trećine, dok u drugoj trećini nije bilo pogodaka. U posljednjoj trećini je ekipa KAC Klagenfurt poravnala rezultat na 1-1. Izjednačeni rezultat je doveo do produžetka, u čijoj su trećoj minuti Austrijanci došli do pobjedničkog pogotka. Ovo je bila druga utakmica EBEL lige u okviru obilježavanja 30. rođendana Olimpijade održane 1984. godine. Bila je to nova prilika za domaće ljubitelje hokeja da pogledaju vrhunsku utakmicu. Atmosfera u Zetri bila je na najvišem nivou, što je pokazalo da olimpijski duh u Sarajevu i dalje živi. A meč su između ostalih posmatrali i legenda BH fudbala Ivica Osim te visoki predstavnik Valentin Incko.